Poštovani gledaoci, dobro veče u novostima televizije K3. Vijesti dan. U parlamentu Srpske odbijen opozicioni prijedlog o konverziji kredita u švajcarskim francima. Dodik ponudio drugo rješenje koje korisnici kredita neće da prihvate. Brod, parasto za poginule srpske borce. Derventa, jednoglasno usvojen plan kapitalnih ulaganja. Čelinac, Skupština opštine imenovala novog zamjenika načelnika. Nikolić sutra raspisuje vanredne izbore u Srbiji. Šešelj poručio, neću dobrovoljnu Hag. Vrijeme, sutra oblačno i hladnije sa padavinama. Narodna skupština Republike Srpske nije danas prihvatila prijedlog zakona o konverziji kredita sa valutnom klauzulom u švajcarskim francima kod Hypo banke, čiji je većinski vlasnik sporni američki fond kod kojeg se vlada trebala zadužiti za 300 miliona dolara. Ovaj prijedlog je odbijen jer je skupštinska većina bila suzdržana prilikom glasanja i to je na inicijativu predsjednika Srpske Milorada Dodika. On je danas korisnicima kredita ponudio drugo rješenje, otpis kredita od 30% i produženje roka vraćanja kredita za 100% uz mogućnost konverzije kredita u konvertibilnu marku. Korisnicima kredita u švajcarskim francima ovako rješenje je neprihvatljivo. Vlast u Srpskoj podlegla je pritisku predstavnika Hypo banke da ne bi urušili bankarsko poslovanje, ali i otplatu starih te obećanih novih kredita koje treba ove godine da dobiju, srušili su predloženi zakon kojim bi se pomoglo korisnicima kredita koji novac vraćaju u švajcarskim francima. Nemoguće je da zakon prođe, recimo, ustavnost sa stanovišta retroaktivnosti. Nakon toga bi imali tužbu Hypo banke koja bi to sve naplatila, naravno, u države koje je donijela takav zakon. Banka bi već u narednih desetak dana bila sposobna da krene sa konverzijom, a do 31. marta bi dala klijentima mogućnost da dokažu svoj status u pogledu ovih otpisa 50%, to ako su socijalno ugrožene pozicije. Naravno da postoji mogućnost i prolongacije rokova koje onda zajedno u kombinaciji dolazi se u određenim slučajima značajno smanjenja koji približava se čak i 70% smanjenja mjesečne obaveze u odnosu na trenutnu. I nek zavisi od kursa. Naravno, ono što najbitnije što postižemo dodatno je da konverzija se radi, znači, u valutu, lokalnu valutu koja neće podrazumijevati onda bilo kakav rizik u nekom narednom periodu promjene kursa. Od predsjednika umjesto razumijevanja korisnicima takozvanih švajcaraca jasno je stavio do znanja. Mi nismo mjesto za prigovor. Mnogi kada su uzimali kredite nisu pitali državu da li hoće ili neće. Njihova volja je bila da to urade. Neki su sa osmijehom izlazili kad su dobili kredit. Ministra financija Zorana Tegeltiju više je zabrinulo urušavanje financijskog sektora nego odavno urušeni kućni budžeti korisnika spornih kredita, a to je navelo predstavnike udruženja Švajcarac da ga u Skupštini i verbalno napadnu. Banka će potpisivati sa svakim klijentom pojedinačno. A koga bi predstavljate? Pa ja mislim da ja odgovaram konferenciju za štampu. Ja vas molim, ja sam sa vašim predstavnicima proveo sate i sate razgovora. Gubici koje bi se napravili banci poslovnog ovog zakona su nemjerljivi, srušili bi financijski sektor. Čitave Bosne i Hercegovine, zato što Hypo banka tolika, srušila bi agenciju za bankarstvo, agenciju za osiguranje depozita. Iz udruženja Švajcarac neće prihvatiti ponuđeno rješenje. Predsjedniku Republike Srpske ukratko su poručili: hvala što ste nas izdali. Hvala im veliko što su legalizovali pljačku i bilo bi fair i korektno da iziđu i kažu javno koliko su uzeli novaca. Bit ću iskren, nudilo je se i meni. Nisam podlegao i nikada neću prodati te ljude. Niko od predstavnika udruženja, niti korisnika kredita, pojedinačno ili na bilo koji drugi način, nije učestvovao u pregovorima koji su sinoć održani u Palati predsjednika. Nismo vidjeli nikakav pisani akt vlade na ovu temu. Dakle, mnoge stvari su ovdje nejasne. Miroslav Miladinović podigao je kredit od 120.000 maraka. Nakon 8 godina otplate ostalo mu je da vrati Hypo banci još čak 140.000. Izrevoltiran danas je pocijepao člansku karticu SNSD-a, čiji je do sada bio član. Nama je bila bitna svoj zakon usvoji. Ja ću svoju člansku kartu ovim putem da poderem i da bacim i da ostavim u odjeljenju. Nažalost, narod protiv koga su oni danas digli ruku je njih sve izabrao.
Napomenuo bi da oni štite bankarski lobi, da oni nisu bankarski poslanici, već narodni poslanici. Oni ne žele da se to riješi. A znate zašto ne žele? Jer oni ne dižu kredite u švajcarcima, niti su dizali kod Hypo banke. Oni dižu u Pavlović banci. Oni dižu u Bobar banci. Oni dižu u Balkan Investment banci. I investiciono razvojnoj banci. Oni nemaju problema sa švajcarcem, niti imaju problema sa vraćanjem. Ali zato ovi koji imaju švajcarac kao obavezu imaju problema ne sa vraćanjem, nego povraćanjem kako da vrate taj dug. Htjeli su da uzmu pare od banke, a glasovi od klijenata. Na kraju su se, nažalost, odlučili za ovo prvo. Iz opozicije smatraju da se ovaj problem može riješiti samo donošenjem novog zakona. Iz vlade će do 1. jula dati mogućnost Hypo banci da obećanje ispuni. Ako ne, tek tada će ponovo zakon predložiti u Narodnu skupštinu. Drugo javno predstavljanje novog zakona o radu Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Srpske organizovalo je u Doboju. Radnici, sindikalci i poslodavci koji su bili na skupu nastojali su da otklone mnoge nejasnoće i dileme u vezi sa tim šta on donosi i da li su radnička prava umanjena. U samostalnom sindikatu mašinovođa Željeznica Srpske smatraju da novi zakon o radu nije dobar za radnike jer ima dosta onih članova koji su uskratili ili umanjili ona prava koja su imali u kolektivnom ugovoru. Kao na primjer da se ostavlja mogućnost poslodavcu da on pravi pravilnik o radu, da samo razmotri mišljenje sindikata. To znači da jedan poslodavac, ako je svjestan toga, nema interes da napravi bilo kakav kolektivni ugovor zato što ima mogućnost da napravi pravilnik o radu. Čast izuzecima i dobrim poslodavcima, ali ima i oni koji nisu. Imamo primjer evo kod nas da se ne poštuje zakon o radu već duže vrijeme i da niko ništa ne poduzme na tom planu. Poslodavci u pitanje dovode minuli rad čiji ukupan teret mora da snosi posljednja firma kod koje je radnik ostvario pravo na penziju. Ja imam popriličan broj radnika u firmi koji su radili na 10 drugih mjesta. Kad radnik odlazi u penziju, naša firma treba da plati za sve ono što je neko negdje tamo radio, zbog toga što evo naslijeduje nečije druge obaveze. To je po meni popriličan problem, pogotovo u firmama koje imaju jako mnogo radnika. Ugovor o radu na određeno i neodređeno vrijeme bila je jedna od primjedbi Unije udruženja poslodavaca Srpske. Iz resornog ministarstva ističu da je u novom zakonu detaljno obrazloženo u kojim slučajevima i pod kojim uslovima poslodavac može da zaposli radnika na ugovor o radu na određeno vrijeme, te su dati izuzeci da se ugovor o radu može zaključiti i u trajanju do 60 mjeseci. Što se tiče primjedbi Unije udruženja poslodavaca, ne znamo zašto se osnivaju preduzeća. Nijedna se ne osnivaju na određeno vrijeme, nego se osnivaju na trajno da obavljaju svoju djelatnost. Pa zato smatramo i da su te primjedbe neosnovane, jer imaju zakonsku mogućnost da prime kako na neodređeno, tako i na određeno, zavisno od njihovih potreba. Predstavnici Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Srpske su kazali da su poslodavci učestvovali u izradi radne verzije zakona, te da je od 88 njihovih primjedbi uvaženo više od 80. Kako su rekli, kolektivno pregovaranje je već počelo kod poslodavaca i na nivou djelatnosti, a resorno ministarstvo je u fazi pripreme podzakonskih akata. Predlog plana kapitalnih ulaganja opštine Derventa za 2016. godinu usvojen je danas jednoglasno na sjednici lokalnog parlamenta. Svih 29 odbornika dalo je glas napretku i prosperitetu svog grada u koji će se u ovoj godini sliti preko 13 miliona maraka. Presedan kakav se ne pamti, iako Derventa važi za stabilnu, naprednu lokalnu zajednicu sa dobrom, izvršnom i zakonodavnom vlašću, osigurati podršku svih odbornika jednom takvom bitnom dokumentu kakav je kapitalni budžet u današnje vrijeme ravno je bajci. Ipak nije to stvar trenutka, rezultat je to dugotrajnog i odgovornog, marljivog rada i isplanirane svake marke. To je velika stvar kad raspodjeljujemo dio novaca opštinski, prvo kad je uspijemo obezbijeti budžetu. 1.550.000 za ovako malu opštinu, to je ovako solidan procenat koji nakon usvajanja budžeta 15. decembra, evo sad je bila prilika da napravimo program i pazite, kad ljudi traže 20 miliona, nije to, ja bih rekao, nisu to baš neke želje, to su potrebe. A zadovoljiti odbornike, 29 odbornika, ja bih rekao, i njihova razmišljanja, i njihove potrebe, i njihove želje, i da taj projekat 29 ljudi usvoji, ja sam rekao sad palim zvančno kandilo i kažem evo je svetnja, sad se obradovati, sa pretim ću se klanjati i sigurno budete realizovati taj kapitalni budžet valjano.
Ali tu priča o novcu i kapitalnim projektima ne završava. Pored 1.550.000 maraka redovnih sredstava, opština se sprema za jedan od najvećih projekata do sada, izgradnja novog naselja i rekonstrukcija željezničke ulice, sve ukupno 2.400.000. Pitanje je samo dana kada će tender biti raspisan, a odabrali smo izvođača za željezničku u vrijednosti pretpostavljeni 900.000, a dobili smo na 830, znači ima malo i uštede. A onda još do 13 miliona, kad čovjek sabere, projekata koji će biti sa raznih nivoa, da li viši nivoa, da li direkcije za vode, agencije, ministarstava i tako dalje. I neće sad koristiti ovu ovako zgodu i zloupotrijebiti vrijeme da ja brojim koji su to projekti. Ali sigurno Derventa će biti, uključujući ovim novcem, negdje tamo pred kraj ove budžetske godine, bogatija u vrijednostima, u ljepotama, u nečemu opipljivom za najmanje 13 miliona. Odbornici su danas na 34. redovnoj sjednici razmatrali izvještaj o realizaciji programa zajedničke komunalne potrošnje, kao i sanacije lokalnih putnih pravaca u 2015. te programe za 2016. godinu. Skupština opštine Čelinac na 37. redovnoj sjednici imenovala je Darku Pavlovića za novog zamjenika načelnika opštine. Na ovoj sjednici usvojena je izmjena statuta opštine te program unapređenja poljoprivredne proizvodnje u ovoj lokalnoj zajednici. Nakon što je dosadašnji zamjenik načelnika opštine Čelinac Milan Tepić podnio neopozivu ostavku na ovu funkciju zbog prelaska na mjesto tehničkog direktora u javno preduzeće Šume Srpske, Skupština opštine Čelinac je tajnim glasanjem izabrala novog zamjenika iz DNS-ovog kadra Darku Pavlovića. Mislimo da će biti od velike koristi gospodin Pavlović, načelniku opštine Momčilo Zeljković, s obzirom da ima bogato iskustvo u radu sa međunarodnim organizacijama. Prije svega tu očekujemo njegovu pomoć oko nekih donatorskih sredstava ili spajanja, dovođenja nekih novih investitora, s obzirom da se radi o čovjeku koji dolazi iz privrede. U prethodne dvije godine građani opštine Čelinac nisu imali svoga zamjenika načelnika. Načelnik nas je tada ubjeđivao da on nije potreban i da su značajna sredstva ušteđena u budžetu na osnovu plate. Da li je zamjenik potreban 6 mjeseci pred izbore, to će građane opštine Čelinac sada koštati cirka bruto iznosu preko 20.000 maraka. Prema podacima Centralne izborne komisije BiH, opština Čelinac ima 15.600 registrovanih birača, pa je u skladu sa izbornim zakonom Republike Srpske bilo potrebno uskladiti i izmijeniti statut opštine, što se odnosi na broj odbornika u Skupštini opštine, pa će ih od narednih izbora u skupštinskoj sali biti 25 umjesto dosadašnjih 23. Opština od 15 do 20.000 stanovnika, znači broj odbornika je 25, to je i bilo u svim prethodnim sazivima Skupština. Mi smo sad tu odluku donijeli, uskladili taj statut, znači od sljedećih izbora broj odbornika u Skupštini opštine Čelinac bit će 25. Načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković je istakao važnost usvojenog programa za unapređenje poljoprivredne proizvodnje ove lokalne zajednice u iznosu od oko 50.000 maraka. To ćemo već u najskorije vrijeme objaviti jedan javni poziv gdje će se naši zainteresovani poljoprivredni proizvođači imati mogućnost da se prijave i kroz rad naših komisija vjerujem da ćemo odabrati one koji ispunjavaju najbolje uslove. Odbornik SDS-a Goran Tubak pohvalio izvještaj o radu Doma zdravlja zbog uvođenja stomatološke i ambulante porodične medicine u Dubravi Staroj. Novi direktor dobro to poštimao, gdje smo mi u Dubravi Staroj dobili stomatološku ordinaciju gdje svaki dan doktor bude, gdje bude stomatolog, tako da ima, da nema više problema ti što smo do sad imali, da je bilo preskakanje. Ta stomatološka ordinacija nije radila 25 godina, što je to na neki način i našim doprinosom u svemu ovom prema direktoru da se to otvori. Prije razmatranja dnevnog reda održana je prezentacija hidroanalize velikih voda rijeke Vrbanje za potrebe zaštite užeg područja Čelinca od poplava. Odbornici su bili saglasni da je potrebno u što kraćem roku nastaviti studiju izvodljivosti zaštite od velikih poplava. Služenjem pomen parastusa i polaganjem vijenaca na spomen obilježje ispred osnovne škole Sveti Sava. Danas je u mjesnoj zajednici Brodsko polje 1 obilježeno stradanje 48 srpskih boraca sa područja ove mjesne zajednice. Događaj su i ove godine organizovali opština Brod u saradnji sa boračkom organizacijom. Pored pomena na stradale borce, Brođani ovom prilikom obilježavaju i sjećanje na 3. mart 1992. godine, kada je u poslijepodnevnim časovima preko mosta Brod Slavonski Brod prešao veliki broj teško naoružanih hrvatskih vojnika. Prvi napad je započeo pored magistralnog puta Brod Derventa, tačnije u Stadionskoj ulici, kada su hrvatske vojne snage u saradnji sa 108. brigadom Zbora narodne garde zauzele centar grada.
Istog dana u večernjim časovima ranjen je tadašnji predsjednik izvršnog odbora Skupštine opštine Brod, Mihajlo Sremac. Načelnik opštine Brod Ilija Jovičić istakao je da je ovaj dan veoma važan istorijski datum za stanovnike Broda, jer je prije 24 godine ovu opštinu zadesila velika tragedija i nesreća. Ovaj narod odaje priznanje svojim prijateljima, saborcima i evo pokušavamo i želimo da sačuvamo uspomenu na te divne ljude koji su evo ni za što krivi izgubili život, a zahvaljujući njima upravo imamo Republiku Srpsku u kojoj možemo slobodno i mirno da živimo. 3. mart je ušao u istoriju Broda kao dan kada je izvršena oružana agresija na srpsko stanovništvo u Brodu, ali i dan kada je pružen otpor agresorima, izjavio je Zoran Vidić, predsjednik opštinske boračke organizacije. Sama agresija zvanično je počela još 1991. od strane Hrvatske oružanih snaga granatiranjem srpskih sela duž rijeke Save. Za nas ovdje Brođane i za Republiku Srpsku je jedan vrlo, vrlo značajan datum, jer je ovo početak oružanih sukoba na području Bosne i Hercegovine. Prisutni građani su položili vijence u znak sjećanja na sve stradale žrtve rata. Okupacija hrvatskih snaga prekinuta je 7. oktobra iste godine, kada je general Slavko Lisica pažljivo osmišljenom vojnom akcijom oslobodio područje opštine Brod. Opština Prnjavoro danas učestvuje u programu jačanja lokalne samouprave i ekonomskog razvoja, takozvanom projektu ProLokal plus 10. Ovaj projekat provodi i Njemačko društvo za međunarodnu saradnju GIZ, a saradnja opštine Prnjavor i Njemačkog GIZ-a trajeće do 2018. godine i usmjerena je u nekoliko pravaca. Predstavnici Njemačke agencije GIZ boravili su u Prnjavoru te sa predstavnicima opštine na čelu sa načelnikom Sinišom Gatarićem dogovorili učešće opštine Prnjavor u projektu ProLokal plus 10. Program za ciljeve ima jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u sektorima drvoprerade, metaloprerade i poljoprivrede, unapređenje kapaciteta lokalnih administracija te saradnju javnog i privatnog sektora. Saradnja opštine Prnjavor i Njemačkog GIZ-a trajaće do 2018. godine. Mislimo da je ovo nešto što će svakako pomoći i doprinijeti razvoju privrede Prnjavor. Ja moram da istaknem da je Prnjavor odabran kao opština, prije svega radi toga što lokalna uprava je prošla kroz nešto što se zove regulatorna reforma i već je u nekom smislu dostigla standarde koji su bliski standardima u okruženju kad su u pitanju razvijenije sredine, znači kad je u pitanju i ravnanje sa Evropskom unijom, ali ono što je još bitnije je svakako razvijenost određenih privatnih i privrednih subjekata na području opštine Prnjavor. Opština Prnjavor 3 puta više izvozi nego što uvozi, naglašava načelnik Gatarić. Kada bi opština Prnjavor bila matrica za okruženje pa i cijelu Republiku Srpsku, stanje bi bilo kao u Švajcarskoj, kaže Gatarić i naglašava da to nije pretjerana konstatacija jer ima uporište u veoma uspješnoj privredi opštine Prnjavor. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić raspisat će vanredne parlamentarne izbore sutra u podne. Nikolić izbore raspisuje nakon prijedloga vlade Srbije za raspuštanje parlamenta, tako da predsjednik Srbije istovremeno sa ukazom o raspuštanju skupštine raspisuje i izbore za narodne poslanike. Na sjednici vlade Srbije smijenjen je direktor Elektroprivrede Srbije Aleksandar Obradović. Predsjednik srpske vlade Aleksandar Vučić ranije je kritički govorio o jednom od direktora velikih javnih preduzeća koji se kupovinom 2 automobila marke Audi nije pridržavao mjera štednje koje je proklamovala vlada. Vučić je tada najavio da će taj direktor biti smijenjen. Obradović je za direktora EPS-a imenovan u oktobru 2014. godine. A u odjeljenju za ratne zločine Višeg suda u Beogradu, odjeljenje za ratne zločine Višeg suda u Beogradu uputilo je poziv lideru Srpske radikalne stranke Vojislavu Šešelju za saslušanje povodom zahtjeva Haškog tribunala za njegovo izručenje toj instituciji u kojoj 31. marta treba da mu bude izrečena prvostepena presuda po optužbama Haškog tužioca. Šešelj poručuje odazvaću se pozivu Višeg suda, ali u Hag dobrovoljno neću. Da će morati da me nose najedom. Neću se tući s policijom. Ako mene policija bude tukla, onda ću ja naći način da vama to dojavim.
U Republici Srpskoj danas je bilo vjetrovito i hladno vrijeme uz jače padavine. Zahlađenje se i dalje nastavlja, pa će sutra prije podne biti oblačno i hladnije sa padavinama kiše u nižim snijegu brdsko-planinskim krajevima. Popodne će biti suvo uz smanjenje oblačnosti. Temperatura sutra od -1 do 8 stepeni Celsjusa. I pred kraj ovih novosti još jednom podsjećamo na vijesti dana. U parlamentu Srpske je odbijen opozicioni prijedlog o konverziji kredita u švajcarskim francima. Dodik ponudio drugo rješenje koje korisnici kredita neće da prihvate. Brod, parasto za poginule srpske borce. Derventa, jednoglasno usvojen plan kapitalnih ulaganja. Čelinac, Skupština opštine imenovala novog zamjenika načelnika. Nikolić sutra raspisuje vanredne izbore u Srbiji. Šešelj poručio, neću dobrovoljnu u Hag. Vrijeme, sutra oblačno i hladnije sa padavinama. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i laku noć.